أستغفر الله أستغفر Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Gospodaru naš, ti posjeduješ nas i našu nafaku. I niko više osim tebe. Gospodaru naš, učini nas zadovoljnim sa tvojom odredbom. I daj nam beričeta u tvojem određenju. Tako da ne požurujemo ono što si nam usporio. Niti da usporavamo ono što si nam ti požurio. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha dželle šanuhu, koji je jedan i jedini, nije djeliv i nije mu niko sličan i nije mu niko ravan. Allahov poslaniče, selamimo te i salavate ti činimo i tvoj poziv slijedimo, ponosni što smo od tvog ummeta. Ejuha nas, džeddidu imanekum, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. O ljudi, obnavljajte vaš iman, osvježavajte vaš iman. Kalu, kejfe nuđeddidu imanena, ja Resulullah. Pa ga upitaše, Allahu poslaniče, kako da osvježavamo, kako da obnavljamo svoj iman? Ektiru il-qawl. On im odgovori, što više izgovarajte riječi La ilaha illallah. Dakle, pored namaza, pored zekijata, pored posta, pored hadža, pored svih ibadeta, što više izgovarajmo riječi La ilaha illallah. Trebamo znati da ničiji iman nije nepromjenjiv. Ničiji iman nije zabetoniran. Iman raste i opada, spušta se, jača i slabi. Ako svoj iman ne obnavlja, on mu se brzo ubajati. Brzo mu se ubajati. A kako ga trebamo osvježavati? Imamo poruku u ovom hadisu. Sa što više izgovaranja riječi La ilaha illallah, da sebe uvjerujemo da je jedino naš gospodar i autoritet Allah azze ve dželle. Da sebe uvjerujemo, ne oni oko nas, da čuju kako to mi izgovaramo La ilaha illallah, nego sebe uvjeruj. Uvjeruj se u istinu. Lažov kada će da laže, on prvo sebe uvjeruje u lažu, pa tek dobro laže. A mi treba da uvjerujemo sebe u istinu. Jer ako nismo čvrsto uvjereni u nju, ona je klima. Svojim riječima i djelima naš uzor, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nas je pripremao kako da očuvamo svoj iman i da nam je uvijek u porastu i da nam budu minimalni ti momenti kada je iman u opadanju. Šta kaže Ebu Zer radijallahu anhu? Ja Eba Dar, džedidi sefine, fe innal bahra amik. O Ebu Zerre, obnovi svoju lađu, jer je more duboko.
Pazite, to je metafora. Obnovi svoju lađu, obnovi svoj iman. Jer je more duboko, dunjaluk je dubok. Vaktiri zad, fejne sefer tolid. I povećaj svoju putnu nafaku, koja ti treba uz put. Zato što je put dug. Šta je putna nafaka? Ibadeti i dobra djela. A šta je taj dugi put? To je put do eđela, pa onda do dženeta. Vakli sila amel, fejnal bahra amik. I budi iskren u svojim djelima. Jer je more duboko. Što bi mogli pojasniti sa riječima, iskreno ibadeti, iskreno radi. Da te ne potopi tvoja nemarnost. Vahaffi l'haml, fejne l'aqabe kerud. I olakšaj sebi teret, jer su prepreke zlokobne. Odnosno, ne tovari sebi na leđa ono što ti ne treba. Ne tovari sebi na leđa, jer ćeš se na siratu spoticati. Šta se dešava kada svoj iman ne obnavljamo? Kada ga ne osvježavamo? Zabajati se i mnogo što stane između nas i našeg gospodara. Nahvataju se hurafat, praznovjerja. Nahvataju se pogrešni oblici vjerovanja kod insana, a insan čvrsto vjeruje do islamu. A on se udalio. Kakvih to ima oblika praznovjerja kod nas, u našem narodu? Ima masa, sila. Jedan od primjera, jer ima puno, jeste ono što je prošireno kod našeg naroda, kad pohvali nešto ili spomene nekakav povoljan preokret, kaže da kucaj mu drvo. Otkud to? Kad jedan problem imamo, treba ga pojasniti malo dublje. Je li to iz islama? To kuckanje u drvo ima tradiciju prije islama. Kod naroda koji su obožavali više bogova, pa su vjerovali da neuzubila ta božanstva živu u stablima šumskim. Zato su i pravili najviše idole od drveta. Pa kad bi htjeli nešto da zamolju, oni bi prišli drvetu određenom, pomilovali malo koru drveta, pa i rekli svoju dobu. Pa ako bi im se to ukabulilo, onda bi došli pa bi kucnuli da kažu, ukabulilo se, hvala ti. A drugi su vjerovali, kaže, da džini stanuju u stablima, pa kaže, kad nešto povalim, da ga zaglušim, da ne čuje, da mi ne uradim belaj. U Allahove vjeri. A šta je Allahova vjera? Islam. Inne dine inda Allahi islam. A kod Allaha je priznata kao vjera samo islam. Samo islam. Radost se u islamu iskazuje sa tekbirom. Allahu ekber. I sa zahvalom, alhamdulillah. Pozitivna situacija. Nikakvo kucanje u drvo. Allahu ekber i alhamdulillah. Tome nas je podučio naš Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Čuđenje izražavano sa riječima Subhanallah. Subhanallah. A nešto kada nas zadivi, bilo to lijepa osoba, lijepo dijete, nešto urađeno, kaže se šta? Maša Allah. Ništa ne kucaju drvo, ništa ne kači talismane. Maša Allah. U suri je El Kehf, u jednom od 7 kazivanja, uzvišeni Allah azze ve dželle nas uči baš tome.
u dijalogu između dva prijatelja. Jedan je vjernik, a drugi je oholi griješnik. Pa je onoga zavelo što je imao dobru bašću, pa mu je davala para. Pa se toliko uzoholio da je sve počeo da gleda niže. Pa je počeo da mu kaže, ja više imam tebe i metke i djece. Ovo mene neće nikad propasti. Pogledaj to suri. Okay. Šta mu ovaj rekao? Kaže, a zašto nisi, kad si ušao u svoju bašću, rekao maša Allah? Abdullah ibn Abbas, objašnjavajući ovaj ajet, kaže, zašto nisi, kad si ušao u svoju bašću i kad si bio zadivljen njenom ljepotom, rekao, ovo je od Allaha, nije od mene. I ovo je Allahovo moći, nije mojom postignuto. Taj čovjek to nije rekao. Uzoholilo ga je to. I šta je bilo sa tom bašćom? Propale. Tako će da propane sve ono što nije sa maša Allah. Sve ono što nije sa bismillah. Nemojmo mijenjati te riječi sa nekakvim džahilijetskim, nekakvim kucanjima i takvim sličnim postupcima. Iako je to nešto malo, izgleda malo, ljudi mi činimo širk uzvišenom Allahom svačara. Treba li nam to? Ne treba. Molim uzvišenog Allaha svačara da nas uputi istini, da učvrsti naše noge u islamu, naša srca u imanu i da naš porod, našu djecu učini još čvršćom i da nas sve stastavi u džennetu. Ela i nasne nekram, vableruni Allah, kelam Allahi meliki la azizin allam, kema kala Allahu tebareke wa ta'ala fi nazmi kelam, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف الصفي. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.